Velika Britanija mora ostati u totalnoj izolaciji do juna kako bi na pravi način sprečila eskalaciju smrtonosnog koronavirusa i socijalno distanciranje koje bi moglo da traje mesecima, upozorio je visoki zdravstveni šef. Broj koronavirusnih slučajeva u zemlji smanjio se juče za 260 do 1019 u najgorem danu s kojim se zemlja suočila. Ukupno 17.089 ljudi je pozitivno na koronavirus. Premijer koji se samoizolovao nakon što je utvrđeno da je pozitivan na COVID-19 rekao je u subotu da će se stvari pre pogoršati nego popraviti ukoliko se građani ne budu pridržavali mera samoizolacije i time sprečili potencijalno novo širenje virusa. Prema podacima visokih predstavnika vlade Velike Britanije, koronavirus bi mogao dostići vrhunac u aprilu sa oko 5700 smrtnih slučajeva. Ali profesor Neil Ferguson rekao je da će Britanci morati da ostanu u zatvorenom prostoru čitava 3 meseca. Moramo da zadržimo ovaj način ponašanja, odnosno da poštujemo mere samoizolacije tokom značajnog perioda, verovatno do kraja maja, možda čak i početkom juna. Maj je optimističan, saopštio je vodeći savjetnik za epidemiologiju vlade. Britanske vlasti odbijaju da pričaju o tome koliko dugo će postojati stroge mere kojima se ograničavaju životi ljudi i navode da neće oklevati u primjeni strožih pravila ukoliko to bude bilo potrebno. Vlada Britanije navodi da ukoliko se stanovnici budu pridržavali zakonskih smjernica da se onda celokupna situacija može završiti brže nego što je to predviđeno. Da bi pokušala da osigura efikasnost izolacije svojih građana, vlada troši približno 5,8 miliona funti na pisma koja će sleteti na pragove od 30 miliona i u kojima se navode vladini savjeti posle velike zabune u javnosti. Hiljade penzionisanih lekara i medicinskih sestara vraćaju se u zdravstveni servis, a stotine hiljada građana volontiraju kako bi pomogli najugroženijima.